Prvi sukobi u Prijedoru su uslijedili 30. maja 1992. godine nakon napada muslimanskih paravojnih formacija, izjavio je svjedok Karadžićeve odbrane. Napad su izvele muslimanske paravojne jedinice, gdje je došlo, mislim da je u napad učestvovalo negdje oko 500 pripadnika paravojnih jedinica, gdje je došlo do okršaja između vojske, milicije, Republike Srpske sa jedne strane i ti paravojni jedinica. U tim borbama poginuo je veliki broj pripadnika i sa jedne i sa druge strane. Svjedok je rekao da prijedorska policija nije privodila žene i djecu muslimanske nacionalnosti, nego isključivo muškarci za koje je postojala sumnja da su učestvovali u napadima. Prilikom zarobljavanja tog velikog broja pripadnika zelene beretki, zatvarani su u prihvatne centre Keraterm i Omarsku, gdje je vršena kriminalička obrada nad počiniocima napada. Oni koji su vršili napad i koji su krivi bili za napad na opštinu Prijedor, su preduzimane su mjere krivične odgovornosti, a oni koji nisu, spuštani da idu kućama. Janković tvrdi da ga je sud Bosne i Hercegovine osudio za zločin na Koričanskim stijenama bez jednog materijalnog dokaza, nego isključivo na izjavama svjedoka, zbog čega poručuje da će iskoristiti svaki pravni lijek da bi se postupak ponovio i dokazala istina, i zbog žrtava i zbog, kako kaže, nevino osuđenih.